Na turniru u malom futbalu u Vojkovićima futsaleri ekipe e-sport pobijedili su u finalu ekipu Pekara Zlatno Zrno rezultatom 7-6 nakon boljeg izvođenja šesteraca, pošto je regularni dio utakmice završen neriješenim rezultatom 2-2. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Stefan Jokić Sapala, igrač ekipe Pekara Zlatno Zrno, a za najboljeg golmana Ivan Trifković iz pobjedničke ekipe e-sport. Stefan Jokić zahvalio je organizatorima za kvalitetno organizovan turnir i najavio učešće i naredne godine. Često dolazimo ovdje, ove godine nismo imali sreće, nažalost izgubili smo na penale. Ovom prilikom čestitam ekipe e-sportca, želim im svu sreću dalje nastup na turnirima. Ne bih duže dalje zaista da se zahvalim odličnoj organizaciji i svemu što smo ovdje dobili i vidimo se sljedeće godine. U utakmici za treće mjesto Slavija je savladala Elbrus rezultatom 3-1. Nakon utakmice pobjednicima turnira dodijeljeni su pehari i priznanja. Potom je uslijedio bogat kulturno-umjetnički program, a gledaocima su se predstavili KUD Boškovu Jadin iz Kasindola, KUD Bratstvo iz Vojkovića i KUD Abrašević iz Niša. Najmlađi i najstariji članovi KUD-a Bratstvo iz Vojkovića predstavili su se sa dvije koreografije, navela je umjetnička etnički rukovodilac i predsjednik KUD-a Biljana Ristić. Pored kulturno-umjetničkog društva Bratstvo, učestvuje i kulturno-umjetničko društvo Boškovu Jadin sa svojom koreografijom iz Kasindola, a ono što je večera šlag na tortu su naši prijatelji KUD Abrašević iz Niša, koji će večeras našoj publici da se pokaže sa tri koreografije, a to je Crna trava, Vladičin Han i Niš. KUD Abrašević publici se predstavio igrama iz okoline Niša i sa juga Srbije, naveo je umjetnički rukovodilac KUD-a Boban Ignjatović. Mi smo i drugu godinu ovdje, prošle godine smo bili prvi put, ove godine drugi, nas i sljedeće godine, zato što su djeca oduševljena i putovanjem prošle godine, evo i sad. Prvi put ovdje igramo, prošle godine smo igrali na Crtenom trgu. Igrat ćemo igre iz Niše okoline, jug, naš, to su nam rekli, to ih želimo da pokažemo publici. Turnirom u malom fudbalu i kulturno-umjetničkim programom u Vojkovićima je završena višednevna manifestacija 4. avgust, da se ne zaboravi, posvećena godišnjici odbrane naselja Vojkoviće, Grlica i Krupac u istočnoj Liđi. 4. avgust je veoma značajan datum za ovaj kraj, kao i za cijelu Sarajevsko-Romanijsku regiju i Republiku Srpsku, istakao je Slobodan Maunaga, predsjednik predsjedništva opštinske boračke organizacije ili Čanski borac. Kao što vidite, večeras lijepo je u Vojkovićima, nekih 800 do 1000 ljudi je tu, završetak turnira u malom fudbalu za seniore, familije. Danas je bio taj svečani dan u Vojkovićima, odnosno jutro se bio parasto za sve poginule borce druge sarajevske brigade, odnosno mještana Vojkovića, Grlice i Krupca, koji su 4. augusta njih 7 dali živote za odbranu Vojkovića, za odbranu Sarajevskog platoa ovog ovdje. Koje je jutros bio u crkvi, vidjeli su da je impresivno bilo, bila je puna crkva, imali smo gosta iz Srbije koji su došli iz Niša, tako da čitav dan je bilo program koji je večeras došao do svog kraja ovdje uz kros odbrane koji se trču linijom odbrane u Vojkovićima. I kao što sam i danas rekao, znači bitno je napominjati stalno da u Vojkovićima se desila odbrana Vojkovića. Znači taj dan kada ljudi iz Vojkovića nisu mogli da se pomjeri ni pedalj nazad, zato iz njih su bili njihove porodice, njihove starčad, njihova djeca. I taj dan kada su postavili liniju, bili su do kraja rata na toj liniji. Znači nisu išli naprijed, nisu bili agresori, nije ih zanimalo ništa tuđe, nek su branili svoje. I mi proslavljamo uz veliku tugu, znači na Blaženu Mariju 92. što se desilo, mi proslavljamo dan odbrane Vojkovića uz slogan koji uporno pominjemo, da se ne zaboravi, znači da smo odbranili Vojkovića, a ujedno ta bitka bila je jedna od najglavnijih bitaka u sarajevskom području za odbranu ovog dijela grada. Žrtva srpskih boraca i naroda Vojkovića, Grlice i Krupca za odbranu srpskih prostora ne smije biti zaboravljena, naglasio je načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović. Više puta u okviru
različitih manifestacija koje su značajne za opštinu Istočna Ajliđa, a ne samo za opštinu Istočna Ajliđa, već za cijelu Sarajevsko-Romanijsku regiju i za cijelu Republiku Srpsku. Jedna od njih je i 4. august, dan kada je u ovom prostoru Republike Srpske sigurno ne samo odbranjena Istočna Ajliđa, Vojković, Grlica i Krupac, nego cijela Republika Srpska. Dakle, više puta sam to ponovio, radi se o odbrani naselja, o odbrani vjekovnih srpskih ognjišta, prostoru koji je apsolutno od 92. do 95. godine bio branjen, koji je branila druga Sarajevska brigada zajedno sa pripadnicima MUP-a i gdje apsolutno u toku čitavog rata nije dolazilo do pomjeranja granica. U svakom slučaju, svi oni koji su dali živote za stvaranje Republike Srpske su najzaslužniji za njeno stvaranje. U svakom slučaju, evo, večeras su ovdje, ne samo kada je u pitanju 4. august, već kad su i u pitanju dani odbrane Ilidžije, kada je u pitanju manifestacija Boškovu Jadin, Istočna Ilidža zajedno sa opštinskom boračkom organizacijom Ilidžanski borac organizuje sve i obilježava sve značajne datume. Sama činjenica da danas ovdje imamo posjetu delegacije iz Niša, da su danas na Parastosu bili prisutni i srpski generali u vojsci Bosne i Hercegovine, odnosno 3. pješadijskom Republika Srpska puku, govori da i svi oni koji su svjesni činjenice i značaja odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca i tog 4. augusta daju počast onim stradalim borcima i svim onim koji su upisani ovdje u Vojkovićima u spomen kapeli. Dakle, radi se o 216 imena. Na sam napad na Vojkoviće poginulo je 7 boraca Vojske Republike Srpske i mi kao neko ko je preživio i njihovi potomci treba da im budemo vječno zahvalni. Manifestacija 4. avgust, da se ne zaboravi, u Vojkovićima je završena spektakularnim vatrometom.